Evropska unija izdvojila je dodatna sredstva za oporavak od poplava u Bosni i Hercegovini. Za izgradnju i adaptaciju objekata koji su pretrpjeli štetu namijenjena je suma od 12 miliona maraka. Dio novca pripašće i Bijeljini, gdje je potrebno iznova graditi više od 100 kuća koje je velika voda u potpunosti uništila. Otprilike neki 48 miliona eura odobreno za ovaj program ili kako god hoćete projekat. Uglavnom 12 miliona je namijenjeno za sanaciju kuća, individualnih stambenih objekata, a ostatak sredstava za uređenje korita rijeka, obala i sl. Evropska unija je, kao i do sada, preko različitih organizacija, međunarodnih organizacija, u stvari povjerila međunarodnim organizacijama realizaciju ovog projekta, tako da su, kao i do sada, dvije organizacije su sad dobile taj posao, to je UNDP i IOM. Konkurs za realizaciju ovog projekta, koji je raspisan u oktobru, okončan je u 11. mjesecu, a na području Bijeljine zaprimljeno je više od 1227 aplikacija koje je preuzela komisija UNDP-a i proslijeđene su u Sarajevo na prvu preliminarnu provjeru. 1226 je došlo na adresu grada Bijeljine ili su lično predali, a jedna aplikacija je zaprimljena direktno u UNDP-u. Nakon određenog perioda, evo, skoro i više od mjesec dana, UNDP je izvršio unos i prvu selekciju svih prispjelih prijava i napravio tu selekciju. Ja neću govoriti o brojevima, na koji način su razdvojene, to ću reći na kraju kad budemo sastavili konačan spisak. I sa tom prvom preliminarnom provjerom su se pojavili u našoj upravi i naša komisija zajedno s njima trenutno vrši provjeru svih aplikacija. I dok Komisija gradske uprave zajedno sa komisijama međunarodnih organizacija češljaju predate aplikacije uporedo vršeći provjeru na terenu koja spada u drugu fazu realizacije ovog projekta, Sime Unović najavljuje da će preliminarni podaci o broju objekata koji će biti adaptirani ili potpuno rekonstruisani biti poznati do kraja ove godine. Taj prvi preliminarni spisak će biti dostupan svima, kako na oglasnim tablama, vjerovatno i na sajtu UNDP-a i gradske uprave, nije vjerovatno nego sigurno, i svi će imati pravo i prigovora u nekom roku, nakon čega ćemo definisati konačan spisak i tačno dobiti kvotu koja je određena za Bijeljinu. Sime Unović ističe da je od svih prispjelih prijava sa područja cijele Bosne i Hercegovine 1/3 njih pristigla iz Bijeljine. Tako da je posao komisije ogroman što se tiče Bijeljine i tu će biti prilično, komisija će prilično detaljno ili vrlo detaljno prekontrolisati sve, posebno prijave za koje se sumnja da su netačne, a spadaju u eliminacione kriterije. Naprimjer, imate potvrda gdje su ljudi predavali potvrde da ne posjeduju drugi stambeni objekat, a komisija je preko katastra ustanovila da posjeduju jedan, dva ili pa čak i tri objekta. Tako da takvi će sigurno biti eliminisani. A i još neke prijave za koje se utvrdi da su netačno. Ističe i to da su svi aplikanti pod krivičnom i materijalnom odgovornošću dali izjave, pa kako kaže u skladu s tim i trebali su voditi računa onome što su naveli u aplikacijama. Ali to je naša odgovornost da prekontrolišemo. Ukoliko je neko dao takvu izjavu, mi imamo pravo i obavezu da prekontrolišemo svaku i to radimo. Zato što sigurno, bez obzira koliko bude prijava ispravno, potpuno ispravno ispunjavalo kriterijume, nažalost, mi Bijeljina neće moći vjerovatno ispuniti svima želju, jer pretpostavljam da ta kvota koju će dobiti grad Bijeljina neće biti takva da zadovoljava potrebe svakog građana. Prioritet u ovom projektu su objekti koje je potrebno graditi iz temelja, a takvih je više od 100 zaprimljenih prijava, kaže Sime Unović. I tu se ne smijemo griješiti, apsolutno. Makar 100 prekontrolisali sve, tu nećemo sigurno imati nikakvih grešaka, nećemo ni u drugom, ali ovdje baš detaljno gledamo, s obzirom da možda prvi put rešavamo stambeno pitanje ili trajno rešavamo stambeno pitanje nekom čovjeku koji je izgubio sve. Druga grupa svakako su sanacije kuća i
Broj koji ili obim koji ćemo mi dobiti u gradu Bijeljina ne zavisi samo od nas i naše želje, prije svega zavisi od broja aplikacija, ispravnih aplikacija na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine i ukupnog broja sanacija koje je dobio UNDP i UN kod nas radi UNDP. Tako da ja u ovom trenutku ne mogu reći tačan broj, zato što to zavisi od konačnog spiska na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine i onda će oni vjerojatno srazmjerno broj aplikacija odobriti ovaj broj koji će biti saniran. Grad Bijeljina ima učešće do 5000 maraka po svakom objektu i obavezu da obezbjedi svu tehničku dokumentaciju. Novac za ove namjene je planiran budžetom. Po kvoti, to je maksimum da će biti možda između 30-40 takvih kuća. Gradska uprava je u budžetu grada Bijeljina na poziciji odjeljenja za društvene djelatnosti obezbjedila u budžetu ta sredstva, tako da su sredstva već obezbjeđena, namijenjena i ona će biti dovoljna sigurno za podršku ovoj vrsti projekata. U protivnom ne bi mogli aplicirati uopšte, ali uspjeli smo to da regulišemo na vrlo efikasan način. Naravno, to je moguće provjeriti, budžet je javan. Za ovaj projekat u najvećoj mjeri aplicirali su stanovnici seoskih područja u Savu, ali oni čije domove ugrozila rijeka Drina tokom katastrofalnih poplava. Dosta aplikacija je i u ovom drinskom području, Amajlije Popovi, Janja, pa i u gradu. Do sada su kroz različite međunarodne projekte na području Bijeljine obnovljene 873 kuće, s tim da je veliki broj ljudi dobio nakon poplava i vouchere Fonda solidarnosti, pa se i na taj način ulagalo u obnovu objekata. Stalno naglašavam da je Bijeljina preko Fonda solidarnosti kroz vouchere dobila oko 25 miliona maraka. To je vrlo važan iznos i mnogi ljudi su na osnovu tih sredstava ili tim sredstvima obnovili ono što su. Tako da je ostalo ovo još nešto da se uradi i ja se nadam da će to biti dovoljno. Naravno, nisu to sva sredstva koja su, uglavnom radi se oko, prijavljeno je u 2014. godine, prijavljeno je da je poplavljeno oko 10.500 kuća. Naravno, nisu sve oštećene u istom obimu, tako da ja se nadam da ćemo ovim zaista doći do svake kuće ovim projektom. Oko 11 miliona maraka namijenjenih sanaciji objekata javnih ustanova od međunarodnih organizacija pristiglo je u Bijeljinu, a nedavno je pristigla i podrška iz Fonda solidarnosti vrijedna 2 miliona maraka privrednicima u Bijeljini koji su pretrpjeli štetu u poplavama.